došli danas da oprobaju svoje snage, da ne kažem brzinu i svoju sportsku sreću. Startovala je treća grupa, a na startu će izaći četvrta prefinalna grupa. U stanci 1 Ivan Ljubenović, Andreja Kraljevo, Sado Paz, Petković, Teodor... Ajde, Nina! Mišović, Nina Kraljevo, Sado 4 Ković, Manja Godić, Ajde, Nina! Ajde, Nina! Sado 6 Ranković, Brže! Sado 7 Ajde, Nina! Ajde! Ajde, Nina! Ajde! Ajde, vuci! Vuci! Slivaj! Slivaj! Ajde, Eko! Ajde, ja! Aha. Sada se sprema treća grupa. Prva staza, Tošić Milica, Kraljevo. Druga staza, Ranković Milica, Olimpija Bor. Treća staza, Dačić Jovana, Jagodina. Ajde, Nina! Ajde! Kragujevac. Ajde, Nina! Staza 5, Dimitrijević Milica, Sveti Nikola. Staza 6, Petković Milijana, Sveti Nikola. Staza 7, Nikolić Anastasija Crnica. Staza 8, Kružnička Banja. Ajde, Nina! Ajde, Nina! Sve! Ajde, ajde! Ajde, Nina! Ajde, Nina! Ajde, brže! Ajde! Ajde, Nina! Ajmo brzo, Nina! Brže, Nina! Ajde, Nina! Brže! Brže, Nina! Malo onda je krenula. Dobro, pametno radila, zadnji 50 metara vatra, brate, nema tu kalkulacija. Ajde, Nina! Ajde, Nina! Ajde, Nina! Dobro.